Gradski odbor stranke Demokratske akcije Tuzla u petak je organizovao predizborni skup na stadionu Teleks u Tuzli. Na ovom skupu predstavljeni su kandidati Gradskog odbora SDA Tuzla za sva tri nivoa vlasti za predstojeće opće izbore. Velikom broju prisutnih članova i simpatizera stranke Demokratske akcije obratio se i predsjednik povjereništva Gradskog odbora SDA Tuzla, docent dr. Salko Bukvarević, poručivši svim građanima da je glas za SDA glas za bolju državu Bosnu i Hercegovinu. Prisutnima se obratio i Emir Razić, kandidat za Skupštinu Tuzlanskog kantona, koji je biračima poručio da je u današnjim okolnostima opasno biti politički naivan. Ja ću se ako Bog da zalagati, znači, za predlaganje i učestvovanje u donošenju pozitivnih zakona koji će biti 100% provodljivi i funkcionalni i biti korisni za, znači, korisnike tih zakona koji se on tiče. Sadika Prohić, kandidatkinja za Skupštinu Tuzlanskog kantona, također se obratila svim simpatizerima i članovima stranke, naglasivši da je prijeko potrebna jaka borba za ostanak mladih u Bosni i Hercegovini. Ono što bih ja ponudila jeste apsolutno razvoj poduzetništva, znači samo zapošljavanje i zapošljavanje mladih ljudi, također različite inicijative u oblasti zdravstvenih usluga, gdje bismo se trudili da svaka osoba dobije pravo na podjednako zdravstveno osiguranje i zdravstvene usluge. Kazavši da je Bosni i Hercegovini potrebna podrška razvoju nataliteta, prisutnima se obratila i Alma Fejzić, kandidatkinja za parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Istakla je da će se ona lično zalagati za bolja prava trudnica u našoj zemlji. Konkretno očekujem da dobijem priliku da kao mlada osoba probleme s terena prenesem u klupe federalnog parlamenta i da nađemo konkretna rješenja za konkretne probleme.